Filmski festival Slobodna zona dolazi kod vas. Krenuli smo na 17. turneju u preko 50 gradova i opština u Srbiji i donosimo najbolje festivalske filmove. Trougao tuge. Ljubav, nemačke marke i smrt. Utama, pisanje vatrom. Prekovremeni rad. Nežno. Vamos a Monteru, neki bude futbol. Časna sestra, futbolski trener. Vidimo se u Slobodnoj zoni od marta do juna.